Sjedinjene Američke Države su danas ekonomski vampir u koji je odavno vrijeme da se zabude glogov kolac. Biden je ratni zločinac koji zataškava dugogodišnje zločine Pentagona. Spasavajte svoje zemlje, ne dozvolite da jedan maloumni kauboj uništi sav preostali svijet, napisao je Kadirov na Telegramu. Istovremeno se obratio liderima europskih zemalja sa pitanjem zašto skoro ceo svijet gleda kroz prste Bidenovim glupostima. Ako je oronulo kauboja Bidena baš briga za vašu ekonomiju ili za to kakvi se negativni procesi dešavaju kod vas, zašto vi, razvijene i evropske zemlje u razvoju, brinete za interese SAD-a više nego za svoje narode i zemlje? Zašto mislite da ako se SAD plaše Rusije, da ona i za vas predstavlja neku prijetnju, upitao je Kadirov. Pozvao je evropske lidere da trezveno procjene situaciju i da iskoriste priliku da se oslobode američkog ugnjetavanja. Kadirov je također istakao da ceo islamski svijet podržava Rusiju u njenoj borbi protiv univerzalnog zla, dodajući da se nijedna zemlja u svijetu gdje pretežno živi muslimansko stanovništvo nije pridružila sankcijama protiv Rusije. Lider Čečenije je također istakao da predsjednik SAD-a Joe Biden, iako ima ljudski oblik, vodi satanističku politiku, opterećenu staračkom demencijom. Ponosan sam što sam musliman i gledam kako su se svi muslimani ujedinili sa nama i izrazili svoj nedvosmislen stav protiv Zapada. Zato, ma koliko god da Biden i njegovi poslušnici budu pomagali kijevskom režimu u Ukrajini, nećemo ostaviti ni trag nacista, banderovaca i šeitana, poručio je Kadirov. Predsjednik Rusije Vladimir Putin je 24. februara objavio početku vojne operacije demilitarizacije Ukrajine. On je u obraćanju sugrađanima rekao da okolnosti zahtijevaju odlučnu i hitnu akciju pošto se Republika Donbasa obratila Moskvi za pomoć. Putin je istakao da cilj operacije zaštite ljudi koji su se već 8 godina izloženi maltretiranju i genocidu od strane kijevskog režima. Zato je prema njegovim riječima planirano da se izvrši demilitarizacija i denacifikacija Ukrajine, da se privedu pravdi svi ratni zločinci odgovorni za krvave zločine nad civilima u Donbasu. Također, lider Čečenije Kadirov je poručio Zelenskom: ako ne želiš da uđeš u istoriju kao predsjednik koji zbog slabog karaktera i kratkovidnosti nije uspio da se izbori sa unutrašnjom pretnjom i spoljnim postrakivačima, sa problemima u zemlji i stranom zapadnom ideologijom, onda treba da streljaš te savjetnike kao državne izdajnike. Ne drži se ideja koje nemaju perspektivu, uključi mozak. Okreni se Rusiji i uđeš u istoriju kao mirotvorac koji je spasio svoj narod, obratio se Kadirov Zelenskom na Telegramu. Lider Čečenske republike je rekao da savjetnici koji su preporučili Zelenskog da beži iz Ukrajine ne bi ni neprijatelju poželio. Kadirov mu je preporučio da se prikloni tome što savjetuje vlasti susjednih zemalja, pre svega da zajedno sa Rusijom očisti Ukrajinu od različitih ološa u vidu banderovaca, neonacista, pripadnika Azova, takozvani ičkerijaca, vehabija i terorista, koji su se preselili sa Bliskog istoka, a zatim zajedno izgrade državu koja će biti čista od ekstremizma, da prestane da se ponaša kao američka i natovska marioneta i da postane predsjednik koji ima sopstveno i čvrsto mišljenje. Po tebi se vidi da ti ova situacija nije sasvim jasna, zato prihvati sve predloge predsjednika Rusije Vladimira Putina. Sastani se s njim i na kraju krajeva riješi ovo pitanje mirnim putem. Uslovi Vladimira Putina su obostrano korisni i produktivni. Obrati pažnju da naš lider uvijek podržava zemlje koje su postale žrtve prljave politike Zapada i pretvara ih u strateške saveznike. Podržat će i Ukrajinu, dodaje Kadirov u obraćanju Zelenskom. Pored toga, lider Čečenije izjavio da je spreman da se obrati Putinu sa predlogom da Zelenskom pruži utočište u Čečeniji.